Supervizor za distrikt Brčko Bruce Berton odgovorio je danas na pismo gradonačelnika Brčkog Antea Domića kojim se tražila saglasnost supervizora za održavanje referenduma Republike Srpske na teritoriji Brčko distrikta za građane koji imaju državljanstvo Republike Srpske. Visoki predstavnik je jasno rekao da je odluka o održavanju referenduma u vezi sa Danom Republike neustavna i da je suprotna odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. I ja sam stoga odlučio da ne dam svoju saglasnost za održavanje referenduma Republike Srpske na teritoriji distrikta Brčko, izjavio je supervizor Berton u odgovoru gradonačelniku Brčkog Domiću. A predsjednik Komisije za sprovođenje referenduma o Danu Republike Srpske Siniša Karan rekao je Srpskoj novinskoj agenciji da odluka supervizora Brčko distrikta Brucea Bertona neće sprečiti građane distrikta koji imaju državljanstvo Republike Srpske da na drugi način glasaju na referendumu van teritorije distrikta. Već smo u punom jeku organizacije te alternative za građane distrikta sa državljanstvom Republike Srpske da glasaju van teritorije distrikta, naglasio je Karan. Sa problemima se